بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وافضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem. Salavat i selam njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i onima koji istinu slijede do sunnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih koji su iskreni, jer on je u Kur'ani Kerimu kazao da oni koji iskreni budu bili, njima šeitan neće moći nauditi. Gospodara, molimo da nas počasti da budemo od onih koji su bogobojazni, jer je on u Kur'ani Kerimu kazao da oni koji budu bili bogobojazni, takvima će Allah djela primiti. I gospodara, svi svjetova molimo da budemo od onih kojima je mudrost darovana, jer je on u svojoj knjizi kazao da onaj kome mudrost bude darovana, darovan je blagom neizmjernim. Draga braćo i poštovane sestre, nastavljamo druženje sa hadisima Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. A isto tako i ovi kur'anski ajet koji smo čuli nose mnogobrojne poruke. I subhanallah, baš sam danas ovim ajetima razmišljao. I evo sad kad sam ih opet čuo, kazao sam, dok sam danas razmišljao o tome, kazao sam da li treba da kažem ili da ne kažem. A onda gospodar kao da mi kroz ovo kaže, opet ih podsjeti na blagodat i na veličinu kakav je Allah, naš gospodar. Kad su pitali jedne prilike neki učenici svoga šeha, gdje nam pričaju o blagodatima, o nimetima, a onda pita njih šejh, gdje vi meni recite koja je to najveća blagodat u našem životu. On njima odgovara na način što im postavlja pitanje. A onda svako počinje svoj neki odgovor da daje. Za neke je to zdravlje, za neke je to porodica, za neke je to imetak. To je naša vjera, naravno, i tako dalje. A onda jedan dječak ustaje i kaže, šejh efendi, ako mi dopuštaš, ja bih rekao ovako. Najveća je blagodat ta što je Allah onakav kakvim je sebe opisao, naš gospodar. Onda kaže, ponovito dječače, molim te. Najveća je, kaže, blagodat ta što je Allah onakav kakvim je sebe opisao, naš gospodar. I onda učitelj počne da objašnjava. Ovo znači, gospodar je dao da je džennet prostran koliko od nebesa do zemlje, da je džehennem tijesno mjesto, jer Allahu nije stalo da kazni. Da vrata dženneta ima 8, a vrata džehennema 7, da bi nas naučio da je njegova milost veća od njegove kazni. Da je gospodar taj koji se stidi, da kada mi dignemo ruke i tražimo nešto od njega, on se stidi da ti ruke vrati prazni. Najveća blagodat koju imamo, braćo i sestre, jeste što je Allah onaka kakim je sebe opisao, naš gospodar. I evo ovi ajeti nas samo na to podsjećaju. Razmišljajte o ome. Kaže gospodar u Kur'ani Kerimu, Nebi ibadi enni enel gafuru rahim. Obavijesti robove moje, o Muhammede, da sam ja onaj koji je milostivi, koji je samilosni. I onda nastavlja gospodar pa kaže, wa enne azabi huvel azabul alim. A da je moja kazna bolna kazna. Ali nije rekao Allah, wa enni el muazib. A ja sam onaj koji kažnjava. Nego je rekao da je kazna moja. Nije za sebe vezao kaznu. Zato što Allah Đelešanu, za njega se samo milost veže. Za njega se samo dobro veže. Gospodar svi, kazna jeste njegova. Ali gospodar sebi kaznu ne pripisuje, kako bi nas naučio da Allahu nije stalo da kazni robove svoje. I u tom kontekstu razmišljam, evo, baš danas primio sam jednu poruku od jednog poznanika kojeg sam davno nekada vidio i davno upoznao i vjerujte, rastužilo mu se srce, onda sam rekao, hajde ovdje ću poručiti javno dovu i za njega za sve one koji znam da kroz takve halove prolazi. On je čuo da smo na prošloj halki kazali da tražimo da učimo dove jedni od drugih. I kažem, ta insan kaže, sjetite me se, i isto tako jedna se sestra javila, ima bolesnu majku, kaže sjetite me se, sjetite se sad ovom. Allah najbolje zna stanje naših srca, možda sad vaše to amina, ne znamo za koga učimo dovu. Možda onaj uzdah u srcu, možda je to od ovako od Allaha da olakša tom našem bratu ili sestri. Ali ovaj mi insan govori i kaže, sjećam se, kaže, da sam bio takav insan,
da sabaha u džematu nisam propustio. Sabaha u džematu nisam propuštao. Kad je sad Allah meni podne kod kuće ne klanja. Kad je prouči dovu za mene. Znam da nije u redu, znam da je do mene. Ali kad ne znam šta mi se dešava. Gospodaru dragi. Znam si tog hala. Znam si te tuge u srcu. Čuvo namaz pa namaz ostavio. Čuvo se od grijeha pa u grijehe pao. Radio dobro pa prestao dobro da radi. Znam si te teškoći. I zato kad počne, kad te, ono dunjaluk te slomi, pao na ispit, obnovio godinu, ostao bez novca, falim ovo ili onu. Sjeti se da imaš nešto veće i vrednije od bilo čega dunjalučku, a to je veza sa Allahom Đelešanom. Evo, kad čuješ ovo, Allah ti drag, s čime bi se ti sada usporedio da, se, da si ti na ovoj, u ovom halu ga i sana? Šta bi ti sada? Da ti neko kaže, evo ti milion, a ti bude na njegovom mjestu. Ako si iskren u svojoj vjeri, ako si iskrena, ne bi dunjaluk prihvatio. A kamoli nešto što je manje od toga. Zato što si razumio šta je vjera. Što si razumio šta je namaz. Zato što znaš kome ideš. Zato što je vjera okupirala tvoje srce. Kur'an je tvoj put. Sunnet je tvoj stil života. I to ne daješ ni za što na svijetu. I zato evo, ovom prilikom sjećamo se svi naši ahbaba, svi naši poznanika, vaši roditelja, vaše braće i sestara. A znate da nisu na namazu. Znate da ne znaju za Allah. Znate da im dođe vikenda u grijehu ga provedu. Dignite ruke za njih. Molite gospodara svih svjetova. I na najljepši način ih pozivajte. Znajte da imamo Allaha, gospodara. I da je naša najveća blagodat što je on takav kakim je sebe opisao. Subhanu Kur'an i Kerimu kaže Allah Đelšanu o Musa a.s. Jezikom Musa a.s. Rabbiš rahli sadri. Kaže Musa a.s. Allahu raširi prsa moja. Wa jesir li emri. I olakšaj mi moj zadatak. Wahlul uqdete min lisani. I razriješi uzao sa jezika moga. Jefkahu qavli, da bi razumjeli govor moj. Wajjalli waziran min ehli. Daj mi pomagača iz moje porodice. Harune ehli, Haruna moga brata. Uštud bihi ezri, ojačaj sa njim moja leđa. U ešriku fi emri. I daj da bude sa mnom u zadatku. Kejnu se biha ke kethira. U nezkura ke kethira. Da te spominjemo puno Allahu. Inne ke kunte bina besira. Ti nas Allahu vidiš. Jeste pratili? Desetak stvari Musa a.s. traži. Daj mi ovu, daj mi ovu, daj mi ovu, daj mi ovu. I na kraju kaže, inne ke kunte bina besira. Allahu, ti nas vidiš. Allahu, ti vidiš da ja tražim od tebe. Ti vidiš da sam u potrebi da primiš moju dovu. I znate kako ide sljedeći ajet, braćovi i sestre? Kaže uzvišeni gospoda, onaj koji samo istinu govori, onaj koji obećanje iznevjeriti neće. Kale, kad utite su leke ja Musa. Reče Allah, udovoljeno je tvojoj molbi, o Musa. Koliko god da od Allaha tražiš, Allah će ti dati. Ti možeš stotinu stvari da tražiš, a Allah je u treptaj oka kada da ti sve to dadni. U sekundi jedno, život tvoj da promijeni. I zato vas molim, braću i sestre, vežimo se za Allaha Đelešanu. Najvrednija stvar koju imamo jeste ova naša vjera. Jeste taj namaz koji čuvamo. Jeste Kur'an kojeg volimo, kojeg učimo. Nema vrednije stvari u našem životu. Ne daj Bože da insan okusi tu teškoću i tu tugu kad se od Allaha udalji. Tad dolazi patnja. Ali opet sam kazao ovome ahbabu, znaj da je dobro i znaj da je iskrenosti tvojega srca to što boli tebe taj hal. Boli tebe to, vidim ja da te boli. U riječima tvojim osjetim da te boli. To je znak da te Allah i dalje voli. To je znak da ti Allah daje šansu, ali se bori. Ali ne odustaj. Ne krivi ni šeitan, ni posao, ni društvo. Nego krivi svoju slabost i kaži Allahu, ja ću uz Božju, uz tvoju pomoć da uspijem. Allahu, daj mi snage. Molim Allah da nas na tom putu pomogne. Znajte, braćo i sestre, nekada davno, prije više od 1000 i nešto godina, jedan je maleni dječak sa 6 godina krenuo. Majka ga za ruku uzela, i krenula, kaže, sine, ti nisi nikada svoga oca upoznao. Nikad nisi svoga oca upoznao. Hajde da vidiš makar gdje je ukopan tvoj babo. I krenuli su da obiđu mezar njegov. I na tom putu mati mu se razboli. Tom dječaku, mati mu se razboli i preseli pred njegovim očima. I sa njim ostaje samo umu Ejmen, njihova služavka, ona koja im je izmetila i služila, koja se družila sa majkom Muhammeda a.s. I on svojim rukama sa umu Ejmer kopa mezar da majku svoju kopaju. Svojim rukama, dječak u 6 godina, gleda, mati izdahla, ne može sa njom da kumi, govori, majko, majko.
sa 6 godina, braćo i sestre. Vi znate, naravno, Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem govori. Kad vam dođe teško u životu, kad vam iskušenje dođe, sjetite se života Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kroz šta je on prošao. Evo samo ovoga detalja. Allah te teškoćama priprema za nešto što je veliko. Ali nemoj da zaboraviš tu. Nemoj da se žališ na Allaha tada. Nego da u tom halu, u tom stanju, jačaš samoga sebe. Kao što je kazao Hazreti Omer radijallahu anhu, Allahu, kada me zadesi iskušenje, nemoj da mi skidaš teret, nego ojačaj moja leđa. Ja molim gospodara da nam ojača naša leđa, da budem ustrajan na pravom putu, da ne popuštamo sa dobrim djelima, da ostavimo naše grijehe koje činimo i da nam Allah dadne snage, ako bude, da on bude zadovoljan sa nama na dan kad se sa njim sretnimo. Amin, arhamar rahmin. Evo da proučimo dovu Fatihu. Imam Buharić u hadijsku zbirku čitam redan lillah ta'ala al-Fatiha. Dalje se nalazimo u knjizi koja govori o ezanu, čitamo hadise iz zbirke imama Buharije. To je njegovo dobro koje on nama ostavio. Uvijek razmišljajte koje je to dobro koje ćemo mi drugima da ostavimo. Uvijek razmišljaj o tome. Svi su danas skoro na društvenim mrežama, svi imaju internet manje više. Nešto tamo čovjek ostavlja neke tragove. Vodite računa kakvi su ti tragovi. Evo, imam Buharija takav trag ostavio da ga se mi ovdje do ovom u Bosni sjećamo. I da učimo dovu da mu Allah podari svaki hajr. Kakav trag ostavljaš, to ti sebe odgovori. Svako ima mogućnost da ostavi ako bude dobar trag. Bab me imenetil mesjidi wal imam. Poglavlje koje govori o tome, o važnosti, o vrijednosti desne strane u džami i uklanjanju namaza desno od imama. 728. hadis glasi ovako. Hadethena Musa, hadethena Thabit ibn Jezid, hadethena Asim an Ša'bi, an ibn Abbas radijallahu anhuma. Pričao nam je Musa, njemu Thabit ibn Jezid, ovome Asim prenoseći od Ša'bija, a on od ibn Abbas radijallahu anhuma, da je rekao. Zašto kažemo ibn Abbas radijallahu anhuma? Zato što mislimo na Abdullaha ibn Abbasa. I na Abdullaha i na njegovog oca Abbasa radijallahu anhu, odnosno anhuma njih dvojca. Abdullah ibn Abbas, jedan od čestitih ashaba Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, spada među četvorcu ashaba koji su imali ime Abdullah, poznata u hadijskoj nauci kao El Abadil El Arba'a, četvorca Abdullaha. Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amr, Abdullah ibn Zubeir, Abdullah ibn Omer. Jer su bili sličnih godina otprilike. Ali interesantno, kažu u hadijskoj nauci, kad se njih četvorca u nečemu saglasi, kaže, to znaš da je, ako bude ispravno mišljenje. Kad ima snag, nečiji stav, nečije znanje. Poznati po znanju bili su mlađi ashabi za vrijeme života Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Dakle, to su oni mladići koji su podržali poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Hadis glasi ovako. Kale, kumtu lejleten usalli an jesari nebiji sallallahu alaihi wa sallam. Jedne noći, ustao sam da klanjam sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Fa akhadha bi yadi aw bi adudi hatta aqamani an yaminihi wa qala bi yadihi min wara'i. Ustao sam da klanjam uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa me onda on uzeo za moju ruku ili u predaji se navodi ili za moju mišicu, dakle za ovaj dio ruke oko mišića. Tako da me posadio sa svoje desne strane ili mi je išaretom rekao, iza leđa mi prođi, pa stani sa moje desne strane. Tu završava hadis. Draga braćo i poštovane sestre, hadis na prvi pogled je jednostavan. Radi se o tome, ja ću vas samo zamoliti, molim vas, dok nisam ušao u komentar hadisa, priđite, molim vas, malo naprijed, koliko možete, svako prazno mjesto iskoristite. Još jednom ću zamoliti ove mladiće da ne sjedaju gore na stepenice, ako ikako može, jer sestre gore prolaze i spriječimo im prolaz. Priđite maksimalno, Allah vam dao svaki hajr. Kaže Abdullah ibn Abbas, jedne noći sam ustao da klanjam, vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem da klanja, pa sam ja ustao. Prvo sad pitanje, odakle on, gdje je to on bio? Pa jedna od hanuma Muhammeda alejhi salatu ve selam bila je Mejmuna, a ona je bila tetka Abdullah ibn Abbas.
pogledajte kako nas ovdje Abdullah ibn Abbas, taj čestiti ashab, više će o njemu sada kazati, kako nas uči iskoristiti svaku priliku. Nije mu rekao Rasulullah, hajde dođi ti klanjaj. On je otprilike bio taj dječačić od 15 godina. Otprilike, preselio je, kad je preselio Rasulullah, kaže imao je otprilike 25 godina Abdullah ibn Abbas. Dakle, mladić je bio sve vrijeme dok je bio živ Muhammed, alejhi salatu vesselam. Iskoristite prilike koje vam se pružaju. Nekada, znate onu izreku, prilika propuštena je poput one strijele koja se ne vraća više. Kad su pitali, ovo je sad dunjalučka logika, ali evo i u dunjalučkom smislu. Gledao sam jednom intervju sa nekim čovjekom koji je uspješan biznismen, znate, i on je ostvario veliki neki dunjalučki uspjeh. Vidi, to nije zabranjeno, ali ovdje govori kroz njegove parametre. I pita njega voditeljica, kaže, koji je vaš bio recept da ostvarite taj uspjeh koji ste ostvarili? A onda nakon toga kaže on, vadi ček, američka emisija, vadi ček i kaže, napišite cifru, gospođo, koju želite. Onda ova kaže, ne, gospodine, ja sam pitala vas, napišite koju cifru želite. On kaže, nisam ja to mislila, hoćete li napisati ili nećete? Kaže, neću. Kaže, ja uzmam onaj ček, vraća ga. Kaže, e, ja da sam bio na vašem mjestu, kaže, ja bi napisao cifru. Kaže, to je moj recept za uspjeh. Svaku sam, kaže, priliku u životu iskoristio. Naravno, slikovit je primjer, razumijemo se, ovo nisu realne situacije. Ali pojedite u tome da oni koji su uspješni, bilo šta u životu da su uspjeli. Kaže jedan insan koji ovako bavi se promatranjem ljudi. Kad vidiš da je nekad neko uspio nešto u životu, znaj da je nekada morao donijeti neku hrabru odluku u životu. Jer najlakše je konformistički, jel tako? Nemoj bogati da ja šta, nemoj bogati da se ja nešto trudim, angažujem, izdvajam, da ja nešto posebno, nemoj da ja dolazim na predavanje, nemoj da ja učim, nemoj da ja nešto govorim, nemoj da ja nešto upozoravam. I šta si živio 60-70 godina? Živio, ko da nije ni živio, subhanallah. Ne kažem da ti ljudi nisu vrijedni, ali govorim, ljudi koji prave razliku su ljudi koji iskoriste priliku koja im se nudi. Koji se samo Allaha boje, jer strah od Allaha, zapamte, uklonit će strah od ljudi. Znate koliko imate ljudi koji samo razmišljaju sigurna plata, siguran posao, sigurna primanja. Sve to obezbijedi, prođe malo vremena, Allah ga sebe uzmi. Samo je Allah siguran. Nema ništa sigurno osim Allaha uzvišenog. Mi smo svi od danas do sutra. I zato vam ovdje učimo od Abdullah ibn Abbasa. On je sam ustao, kaže, ustao sam. Allahu poslaniku mojoj kući, jako tetke. Te da iskoristim priliku, bila. Iskorištavajte priliku kad god vidite da možete od nekog nešto da naučite. Kad imate priliku da ste s nekim učenim, s nekim ko zna neki posao, pitaj ga. Uvijek sam volio da pitam, nije tvoja branša, nema veze. Da razumiješ nešto iz druge neke branše, da ti bude jasno. I zato kažu da jedna od odlika uspješnih ljudi je da uvijek pokušavaju više da slušaju druge nego da oni govore. Jer kaže, kad ti govoriš, govoriš ono što znaš. A kada pitaš i slušaš, naučit ćeš možda nešto što ne znaš. Subhanallah. Abdullah ibn Abbas ustaje i da klanja uz Allahu poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi sallam. Naravno, noć je bila, noći namaz je u pitanju. Na filu je dozvoljeno klanjati u džematu, o tome smo govorili ranije. I onda on, dječak, ne zna toliko ni propise, stao sa lijeve strane poslanika alaihi sallam. A onda ga Rasulullah sallallahu alaihi sallam nježno upozorava i šaratom, kaže, stani sa desne moje strane. Jer je desna strana odabrana strana, mubarek strana. Kur'an i Kerim čak govori ashabul mejmene. Oni koji su sretni, oni koji su ashabul jemin, vlasnici koji su na desnoj strani. Uvijek je znati sami simbol kada je desno ono što je dobro, a da lijevo nekako je ono što je negativno. Tako nas je gospodar svih svjetova kroz Kur'an i Rasulullah, kroz sunnet, usmjerio tim pravcem. I zato u kuću ulazimo desnom nogom, a zato tamo gdje se obavljaju fiziološke potrebe, lijevom nogom. Ima tu simbolike dosta. Abdullah ibn Abbas u jednoj drugoj predaji. Ovu smo pročitali kod imama Buhare, ali ima kod imama Ahmeda još jedna druga predaja, jer on je dječak koji je dolazio da uči i ovo se desilo prije nego što je ova predaja, prije nego što se ovo desilo. Imam Ahmed navodi da je Abdullah ibn Abbas isto u jedne druge prilike iskoristio ovu Resulullahu u blizinu i kaže stao iza njega. I onda mu Muhammed a.s. govori išaretom, privlači ga ovako u sebi, privuku ga sebi, kaže stani uza me. Dakle, opet išaretom za vrijeme namaza na file. A onda poravnao ga sa sobom, Abdullah ibn Abbas povukao se malo iza njega. I završio namaz i pita ga Rasulullah sallallahu alaihi sallam, kaže, o Abdullah, što je s tobom, ja te stavljam sa sobom u saf, jer smo samo nas dvojica, da budeš sa mnom, da budeš ovdje uz mene. A ti, kaže, bježiš iza mene, nećeš uza mene, staniš.
kaže Allahu poslaniče, zar da budem, kaže, ja s tobom, a ti si Allahu poslanik. Zar da ja uz tebe stanem, a ti si Allahu poslanik. I onda navodi se u toj predaji, kaže, on se oduševio mojim riječima. Ne zato što Allahu poslaniku treba, nego zato što on vidi edeb kod Abdullah ibn Abbas. Jer je Rasulullah svjestan da je edeb taj čemu te vjera prije svega uči. Allahu poslaniku ne treba pohvala od ljudi, njega Allah pohvali. Ne treba njemu salavat od tebe i od mene. Njega, na njega Allah salavat donosi. To meni i tebi treba. Da se mi odgojimo. Da se mi edebu naučimo. Kaže, tada je Rasulullah sallallahu alaihi sallam za mene proučio onu dovu, poznatu dovu, zapamtite i za sebe učite, za ljude oko sebe. Allah dželšanu dove prima, kazali smo. Allahumme faqihu fi dini wa allimhu te'vile. Allahu, daj mu da razumije vjeru i daj mu da zna te'vil, tumačenje Kur'ana i Kerima. Abdullah ibn Abbas, jedan od najvećih mufesira među ashabima. Onaj koji ima poseban status. Ali iz ovoga naučite, ovog njegovog stava, iz ovoga drugog hadisa kojeg sam citirao. Znajte, tek kad se poniziš pred znanjem, pred naukom, tada će ti Allah otvoriti. Kad kažeš, ja ne znam, hoću da naučim. Pitate, znaš? Ne znam. Hoću da naučim. Kad se poniziš pred naukom, pred znanjem, gospodar će ti otvoriti vrata znanja. Zašto mnogi od nas ne mogu, ne otvara nam se vrata znanja? Zato što mislimo da sve znamo. A šta mi on ima priča? Ma šta ja ima kod njega da čuje? Ma šta on zna? I onda ti gospodar uskrati bereket i ono malo što znaš možda. Znajte da je princip Kur'ana, kazao sam prošli put, Allah vas pomaže i na bedru vas je pomogao kad ste bili ponizni pred Allahom. Poniznost pred Allahom je put do svakog uspjeha. Čak Ibn Qayyim rahmetullahi alejhi, taj veliki učenjak, jedne prilike kaže, slikovito onako, kaže, kucao sam na vrata koja vode do Allaha dželešanu. Kucao sam na vrata koja vode do Allaha. Tražio sam koja su to vrata koja te Allahu dželešanu vraćaju, u njegovu blizinu. U vezu sa Allahom. Da osjetiš slast imana, ljubav prema Allahu. Da ti grijeh bude mrzak. Tražio sam koji je to put. Pa kaže Ibn Qayyim, pa sam vidio da je gužva na vratima namaza. Pa sam vidio da je gužva na vratima posta. Gužva je na vratima sadaki. A onda sam vidio da je malo onih koji stoje na vratima poniznosti pred Allahom. Pa sam uzeo taj put i spoznao da je to najvrži put do Allaha i do njegove ljubavi. Da se poniziš pred Allahom dželešanom. Jer ti si rob, on je rab. Jedan od razloga naših mnogobrojnih problema i nerazumijevanja naših iskušenja je taj što se nismo ponizili. A znate koliko mi imamo jak nefs ego? Mora moja zadnja da bude. A nisi u pravu, 100%. I razum ti govori srce, ali moja ima da bude zadnja. Mora pomoć da bude. Ču ja njem da halali. Ču ja sa njom i fino da radi. Šta ti vola? E taj naš nefs ego, Allah nas je stvorio i rastemo još kao djeca do odrasli ljudi da se sad tim borimo. Od Abdullah ibn Abbas učite. Zamisli. Njegov otac je Amidža Muhammed alaih salam. A onda on kaže, pa kako ja uz tebe da stanem Allah poslanić? 15 godina dječa. Takva srca mijenjaju društvo. Takva srca su oni koji mogu da donesu promjenu ovdje. A ne ono, ja sam najpametniji, nikom drugi ne treba. I stao Abdullah ibn Abbas sa lijeve strane, Rasulullah ga sa desne strane prebacio. Draga braćo i poštovane sestre, hadis je jasan. Međutim, poruka je mnogo. Ali evo, ja sam samo od ovoga što sam kazao, prvo sam rekao, pokrenite, iskoristite priliku. Koristite prilike, vjerujte. Nedavno sam pročitao da je Omer ibn Hatab i još neko od velikana iz prvih generacija u jednoj knjizi sam našao tu izreku i kaže, učite dok ste mladi. Jer kaže, kad postanete nekome nadređeni, manje ćete, kaže, imat vremena za nauku. Vjerujte, ti ako si, dok si mlad insan, sad je tvoje zanimanje nauka. Studiraš, recimo, u srednjoj si školi na fakultet, sad je vrijeme za nauku. Da što više akumuliraš znanje, da ga primijeniš. Za 50 godina ti si taj koji će možda da uspostavlja porodicu, da uspostavlja procese u društvu. Ali razumite zakon vremena. Mi ovo ne razumijemo, ne koristimo prilike na pravi način. I onda dođe u 30. 40. da mi je sada završiti fakultet, da mi je sada neku prekvalifikaciju. Nije nemoguće, braću i sestre, ali nije prirodno to. Do tih godina čovjek već treba da zna svoj životni put i smjer. Zato što učio od Abdullah ibn Abbasa. On je koristio priliku. Dok ste mladi, učite. Kad dođete u priliku da vi, nego često mi se znalo desiti. Učenici, i dođu, priđu, kažu, evo mi sad pravimo humanitarnu neku akciju,
studiraju i bili su srednjoškolci i tako dalje. I oni su stvarno to lijepo, možete se kaži vi priključiti ovako ili onako da nas na neki način podržite. Sve to u redu, nije sporno. Ali pazite, tuđe kasnije kada nisam kada je dao semestar. Jer sam kažem, i počeo se pravda zato što sam išao tamo vam ovo ili ono. Zato što nisi učio da lajb nabasa, koristiš priliku. Biće vrijeme kad ćeš ti ih izmati pomaga drugima. To će doći vrijeme ako bude. Ako te Allah života dadni. Ali ti ćeš više da pohizmetiš svojoj zajednici, svome narodu, svojoj državi, svojim sugrađanima. Pa i onima koji su siromašni. Ako iskoristiš priliku na pravi način. Tako što učiš kad si student. Tako što radiš kad si radnik. Pa kad dođeš na poziciju, onda ti određuje. Nego mi obrnemo, znate, često stvari. Čak vjerujte, braću i sestre, imamo u ovome percepciji ovoga našeg nekad pogrešnog shvatanja prioriteta. Čovjek, na primjer, razmišlja zato što često se dešavaju da budem uključen i involviran u takve akcije. Znate koji je čovjek dužan da ode na hač? Koji je čovjek dužan na hač da ode? Dužan. Je li onaj ko ima ili ko nema novca? Onaj ko ima, naravno. A pazite kako smo mi razumjeli. Onaj ko nema, hajde mi skupimo pa da ga pošaljimo. Pa što ćeš to raditi kad nije dužan da ode? Kakav je to rezon mjeri? Potpuno pogrešan pristup u mnogim stvarima imamo. Zato što nismo učili Abdullah ibn Abasa. Možda imamo priliku da neko drugo dobro uradimo. I da naučimo ljude, hajde da budu samostalni, neovisni. Da podignemo njegove kriterije. Da ne bude onaj koji prima, nego da bude dostojanstven. I zato učimo to od Abdullah ibn Abasa. Iskoriste priliku. Druga stvar. Idemo li mi u životu desnom stranom? Zašto Resulullah stavlja ibn Abasa sa desne strane? Pa zato što je desna strana simbol dobra. Desna strana. To je dobro društvo. Vjerujte mi. Čuvajte se desne strane u životu. Pa čak na putu, kad idete, znate, vozite auto, desna strana je tvoja strana. Jedno se sjećam kad jedan aba vozimo s autoputem i sad vidi neki tamo nikako ne skreće, ide lijevom trakom, ne skreće, kaže. Ima, kaže, ljudi koji misle da je lijeva traka, njihova babovina, kaže. Desna strana je strana u smislu simbolika, braću i sestre. Allah ti dao da radiš, donosiš pravilne odluke. Desna strana. Pokajat se za grijeh je obaveza čovjeka. Obaveza, je li tako? Čini čovjek grijeh. Svi imamo grijeha. To je obaveza. Ali ne učiniti grijeh je preče i ljepše. To je desna strana. Pokaj se, hajmo se kajat svi. Ali ne učiniti grijeh je preče i bolje. To je desna strana. Da se ne hvataš za glavu za 10-20 godina zato što si radio ovo, što si jednu poslao pogrešnu poruku, jedan tamo klik imao pogrešan, zato što si dopustio se bilo šta. To je desna strana. Naravno da će čovjeka nekada ponijeti volan života i na lijevu stranu i slabost će nekada imati. Ali je bitno da se vratiš na kolosijek. Resulullah uči, čuvajte se desne strane, dobrih dijela, dobroga društva, daleko od onoga što je negativno, što nije dobro, što je lijeva strana. Nisu bez razloga ove neke simbolične stvari u namazu. Da sa desne strane se ravna saf ako su dvojica samo. I da ovaj koji klanja malo stani iza imama. I nakon toga, sad ti čak da završiti, braćo i sestre. Ovo mi je možda i najvažnija poruka hadisa. Evo, mi dolazimo ovdje, mi se trudimo da učimo, da se odgajamo, da se popravljamo. Imamo nedostataka, Allah zna sam koliko. I molim Allaha da budemo, ako Bog da, od onih kojima će oprostiti grijehe i biti zadovolja sa nama. Ali pasite, braću i sestre, nemojte da zaboravimo da je jedna od glavnih obaveza vjernika muslimana. Allah tu u suri Asr govori. Svi ljudi su na gubitku, osim oni koji vjeruju, čine dobra djela i onda dva puta preporučuju istinu, preporučuju strpljenje. Pazite kako Resulullah suptilno, nježno, lagano, Abdullah ibn Abasa, uzima za ruku i šaratno govori stani na desnu stranu. Koga mi, braćo i sestre, u našim životima, koga mi imamo molikoga da ga mi prevodimo na desnu stranu, da ga usmjeravamo da dođe i da ide desni put. Je li ima išta u našem životu? Jedna stvar, sitnica. Postavim sad sve pitanje. Ima li jedan insan da sam ga uzeo za ruku i kazu, hajde brate sa mnom na džumu. Sjećam se jednog baba, hala Allah, sad je beš vakat. Znate, kaže, čovjek mi priča otvoreno onako. Kaže, znaš, kaže, Hafze, kak sam ja razmišljao dok nisam klanio. Idu moji prijatelji na džumu i zovu mene sa sobom. A ja kažem, hajte vi, ja ću ići kad budem nešto kriv bio. Kaže, ništa ja nisam razumio. Ali Allah me uputio. A da ga nije neko zovnuo, da mu nije objasnio, Allah zna najbolje koji bi pute srce njegovo krenulo. Dajte, molim vas, da mi ljudima ukazujemo na ovu desnu stranu. Pa kad vidiš da neko ide lijevim putem, lijevom stranu, da mu lijepo, ko Resulullah kaže, ali lijepo, nježno, suptilno, da ga ne uvrijediš,
Gdje sine desnu stranu? Gdje s ove? Ovo je pravi put. Ovo je prava strana. Gdje ovdje stani? Koliko sam puta ovdje spomenuo za jednog velikana. Prolazi pored skupine mladića, djevojaka koji onako konzumiraju haram, koji se provode u grijesima, onako, ne razmišljaju o prolaznosti dunjalka. I mnogi su njih proklinjali, spominju pa loši. A ovaj insan dođe pored njih i kaže, Allahu dragi, onako kao što si učinio sretnim na dunjalku, učini i sretnim na ahiretu. I čuo ga jedan od ovih insana koji je bio tu. I potrčao za njim. Potrčao za njim. Kaže, što si to rekao? To što sam rekao. Kaže, Allah mi drago, želim vam da budete sretni i na ovom i na budućem svijetu. I malo pomalo počeo se družiti. Malo je vremena prošlo, više niko od njih nije haram činio. E tako se ljudi na desnu stranu prenesu. Nježno, suptilno. Jer je i gospodar naš, braću i sestre, prema nama takav. A mi svi znamo aferime svoje. Znamo slabosti naše. Znamo kako volimo da nas Allah nježno upozorava. Da nas ne kazni grubo. I Musa alejhi selam sa Benu Israilom traži od Allaha kišu. Allah, daj nam kišu, gospodaru naš. Spusti nam kišu. Suša velika. A onda nakon toga uzvišeni gospodar kaže, o Musa, neću vam spustiti kišu. Jer u tvome narodu ima čovjek koji im je 40 godina nepokoran. Allahu, šta da radimo? Riješite ga se. Izbacite ga iz svoga naroda. Neću spustiti svoju milost na skup gdje se nalazi takav grešnik. Subhanu. Zamisliš li se ikad ti ili ja? Jesmo mi uzrok problema u našoj zajednici, u našoj porodici, u našem komšiluku? Jel možda do mene nešto? Kao što kaže ona poslovica, kad upirite prst prema nekome, nemojte nikad zaboraviti da su ova tri prsta prema vama okrenuta. Vjernik tako rezonuje. I Musa alejhi salatu vesselam govori svome narodu, o narode moj, među nama ima neko ko griješi Allahu 40 godina. Neka se javi, neka istupi, Allah nam kišu neće spustiti dok se on od nas ne udalji. A onda ovaj insan sebe prepozna, griješnik se prepozna. Kad je srce iskreno, ko onaj mladić sa početka halki, onaj ahbab koji namaz ostavio. Sam onaj njegov vapaj, ona njegova teškoća u poruci koju sam osjetio. Dobar je znak. A treba insan da uradi drugi korak. I kaže nakon toga, ovaj čovjek u mislima svojim, Allahu, ja znam da sam ja taj grešnik. Gospodar moj, oprosti mi, molim te. Allah, oprosti mi, molim te. Ali nemoj me pred ljudima osramotiti. Ja se zavjetujem da nikada se više grijehu neću vratiti. I u tom trenutku počne da pada kiša. I Musa a.s. kaže, Allah, počne da pada kiša, niko nas nije napustio. Kaže, o Musa, onaj rob moj mi se pokajao. Pa sam ja, zbog radosti prema njegovoj teubi, vama kišu spustio. Onda kaže Musa a.s. Allah, pa te i nama kaže, ko je ta insan, da se i mi radujemo. Kaže, o Musa, ja sam ga pokrivao i štitio. I nisam mahani grijeh njegov otkrivao dok mi je nepokoran bio. Zašto misliš da ću ga sada otkriti kada mi je odan i pokoran postao? Tako gospodar svih svjetova sa svakim od nas postupa. Samo budi iskren pa to prepoznaj. Budi iskren pa to prepoznaj. I kako se Allah prema tebi, kako Allah prema tebi postupa, potrudi se da tako i ti, kao što se Resulullah naučio, kao Ibn Abbas, da lagano, nježno, suptilno ljudima sa lijeve strane kad da pređe na desnu stranu. To će ako voda da pije vode. I to će ako voda da dođe do srca tih insana. Ja molim gospodara svih svjetova da nas počasti da budemo od onih robova njegovih koji koriste svaku priliku. Od onih koji idu desnom stranom u našim životima. I od onih koji drugima pomažu da vide da idu na lijevu stranu pa da ih vrate ako voda uz Božju pomoć na desnu, na najbolju stranu. Amin. Arhamar rahim. Euzubillah ibn šeitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počast nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar, oprosti nam grijehe, a nemoj nas kazniti. Gospodar, počast nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, počast nas da budemo od onih kojima la ilaha illallah stanju u srcima našim. Allah, daj da sa dunjalka odemo svedočići da nema Boga osim tebe. Gospodar, daj da čuvamo naše namaze. Allah, daj da nikada ne ostavimo naše namaze. Allah, počast nas da budemo od onih koji nas namazi naši odgajaju. Gospodar, daj da dočekamo barek mjesec Ramazan. Allah, daj da imetak zarađujemo na halal način. Daj da ga trošimo onako kako si ti zadovoljan. Allah, daj da na dunjalku vidimo Muhammed alejhi selam u snovima našim. A neka nas on na sudnjem danu prepoznaje kao sljedbenike svoje.
Allah zaštiti nas, pomozi nas i budi nam uvijek na pomoći na dunjalku, na ahiretu. Gospodar, počasti umet Muhammed a.s. Ojačaj umet Muhammed a.s. Gospodar, daj da mi budemo dio rješenja, ne dio problema u našoj zajednici, u našem džematu i našoj porodici. Allah, daj nam snage da budemo od onih robova tvoji koji su iskreni jedni prema drugima. Da budemo od onih koji koriste dobre prilike. Udalji nas od svakoga grijeha. Allah, podar nam snage da idemo desnom stranom i pravim putem uvijek u našim životima. Allah, kada iskrenemo pa grijeh učinimo, daj nam snage da se na dobro vratimo i desnim putem, desnu stranu da idemo. Gospodar, počast nas da budemo od onih kojima dunjaluk nije najveća briga. Gospodar, neka Kur'an bude proljeće srca naših. Gospodar, mi te molimo, onaj koji je bolestan među nama, ti mu zdravlje podari. Onaj koji je tužan među nama, ti mu tugu njegovu razgali. Onaj koji ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, ti mu pomozi ispit svoj da položi. Gospodar, mi te molimo, sačuvaj našu omladinu, vrati i slavu na najljepši način. Allahu, mi te molimo da budeš na pomoći onima koji nastoje da uđu u hajl i brak i da nađu svoje bračne drugove. Gospodar, počasti našu omladinu da budu daleko od harama i od grijeha. Allahu, omrzi nam grijeh i haram, a omili nam halal i ono što si ti naredio i dobrim učinio u životima našim. Gospodar, počasti nas, nemoj nas poniziti. Budi nam milostiv na sudnjemu danu, na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Allahu, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na sudnjemu danu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.